Sve pozdravljam u ime organizatora. Organizator su žrtvoslovne udruge Osječko-baranjske županije. To su Hrvatsko društvo političkih zatvorenika, Žrtve za Hrvatsku Osijek, Hrvatski domobran Osijek, Hrvatski obredni zdrug Jazovka. Uvijek nepoznatih razloga i na današnji dan su navodno zbog nekog pokušaja bijega, da li je nije, ali uglavnom to je sve memoarsko gradivo. Memoarsko se jednog dana vjerojatno izvršiti iskapanje te grobnice, pa ćemo onda više znati točno koliko je to ljudi, a vjerojatno je tu i više ljudi pokopano, ne samo ovi koji su ubijeni ovaj dan. Zbog toga osuđeno. Stanko je možda optužen zato što je radio proizvodnji čizama, a čizme je nosila Hrvatska vojska i možda je to bio njegov krimen.